Primjena osnovnih MPK mineralnih hraniva od velike važnosti ukoliko želimo da na našim obradivim površinama u narednoj proizvodnoj godini zaista ostvarimo i vrhunske rezultate u procesu proizvodnje jarih biljnih vrsta. Primjenom osnovnih mineralnih hraniva mi unosimo tri najvažnija hranljiva elementa za naše gajne biljke. To su azot, fosfor i kalij. Primjenu osnovnih MPK mineralnih hraniva treba izvršiti pre osnovne obrade zemljišta. Vrlo je bitno da upravo u tom trenutku izvršimo i njihovu primjenu, jer se fosfor i kalijum kao hranljivi elementi izuzetno sporo kreću u našim zemljištima. Svega nekih 5 do maksimalno 10 cm na godišnjem nivou. Ukoliko primenimo MPK hranivo u proleće, mi ćemo imati problem sa pristupačnosti ova dva hranljiva elementa od strane gajnih biljaka. Odnosno, oni neće biti na adekvatnoj dubini. Koren ratarskih biljnih vrsta vrlo brzo će proći kroz taj neki sloj od 10 do 15 cm na koje mi možemo maksimalno u proleće uneti fosfor i kalijum, i samim tim mi nećemo imati puni efekat osnovnog đubrenja. Upravo je zato bitno da sve jare ratarske useve podjubrimo sada, pre osnovne obrade zemljišta. Najveći procenat ratarske proizvodnje kod nas odvija se u uslovima suvog ratarenja, znači bez navodnjavanja. U takvim uslovima vrlo je bitno da određenu količinu azota primenimo u jesen, pre osnovne obrade zemljišta.